Gradski sekretarijat za zaštitu životne sredine 2008. godine prvi put je uradio mapiranje površina koje se na teritoriji grada nalaze pod ambrozijom. Shodno tome, javno preduzeće za zaštitu životne sredine Gradske opštine Obrenovac, tadašnji Ekofond, uradio je taj isti projekat za Obrenovac, nakon čega je 2010. godine sa Institutom za pesticide počeo da se primenjuje program kontrole i suzbijanja ambrozije. Poslednjih nekoliko godina ambrozija se namnožila na većini teritorije grada Beograda, samim tim i na teritoriji gradske opštine Obrenovac. Ono gde je zastupljenije u odnosu na ostale krajeve Obrenovca, to je taj zapadni deo od reke Kolubare. Uglavnom na površinama koje se ne održavaju. To su ta ruderalna staništa, strništa nakon žetve, pored puteva. Najzastupljenije ambrozije je bilo u mesnim zajednicama kao što su Grabovac, Dren, Orašac, nešto manje Veliko Polje iz Večka, znači zapadno od Kolubare, dok su istočni krajevi, jugoistočni krajevi teritorije Obrenovca sa manje zastupljenom ambrozijom. Na osnovu podataka iz evropskih zemalja, ambrozija se godišnje širi od 5 do 20 kilometara. Ni javno preduzeće zaštite životne sredine, ni javno komunalno preduzeće ne može i nema kapaciteta da apsolutno sve netretirane površine na teritoriji opštine Obrenovca sa svim mesnim zajednicama ne može da istretira. Naravno da se tu moraju uključiti i mesne zajednice. Svi građani mesnih zajednica i svi žitelji gradske opštine Obrenovac da zajedno sinergično sa ovim komunalnim preduzećima, sa fitosanitarnom inspekcijom, komunalnom inspekcijom gradske opštine Obrenovac, nevladinim sektorom, putem medija. Stručnjaci smatraju da je najvažnija mera suzbijanja ambrozije edukacija, posebno poljoprivrednih proizvođača i vlasnika parcela. Svake godine javno preduzeće piše programe za suzbijanje. Ti programi sadrže pre svega edukaciju i kako sprečiti ambroziju da do tog širenja dođe. To su te kratkoročne mere koje se sastoje u mehaničkom i hemijskom suzbijanju. I dugoročne mere i indirektne mere koje su počele u stvari nabavljanjem uređaja za merenje koncentracije polena koje će moći da predvidi koje se te koncentracije očekuju i kad je pravo vreme za reagovanje. Ipak, uporedo sa edukacijom i merama suzbijanja pomoću totalnih herbicida, neophodna je oštrija kontrola na terenu. U svim zemljama Evrope se vodi borba sa ambrozijom i naravno da postoji neka represivna kaznena politika da svi oni nesavesni građani koji na svojim privatnim parcelama zemljištima ne kose tu korovsku biljku su sankcionisani, naravno novčano. Doneti odluku na nivou opštine koja će vlasnicima parcela koje nisu na vreme reagovali nakon opomene, znači uvesti kaznene mere, naravno sve u korelaciji sa komunalnom inspekcijom koja će izlaziti na teren. Borba protiv ambrozije nije kratkoročna, već permanentna primjena svih mera i koordinacija rada svih odgovornih službi. Građani mogu prijaviti svoje nesavesne komšije koji ne kose svoje površine našem odjeljenju za urbanizam i komunalne delatnosti. Naravno, to će odjeljenje dalje postupiti po utvrđenoj proceduri, proslediti će dalje komunalnoj inspekciji. Fitosanitarna inspekcija je jedina relevantna institucija koja će naravno posjećivati i naše mesne zajednice i Obrenovac u nekom narednom periodu i svakako da će svi oni ljudi koji imaju svoje privatne posjede koje ne kose, bit će sankcionisani. Pored uspostavljanja novog mernog mesta u Obrenovcu za praćenje polena i sprovođenja edukacije, zadatak javnog preduzeća za zaštitu životne sredine biće i mapiranje javnih površina koje nisu u nadležnosti komunalnih ili javnih preduzeća, kako bi se sprovelo mehaničko i hemijsko suzbijanje. Procenjuje se da na prostoru Obrenovca takvih površina ima 30 do 40 hektara. Zaustavimo ambroziju.